Hrvatska ima znatne potencijale na području obnovljivih izvora energije i do 2020. godine 20% ukupnih energetskih potreba treba zadovoljiti iz tih izvora. Javno zagovaranje i praćenje politika vezanih uz obnovljive izvore energije projekt je sufinanciran sredstvima iz fondova Europske unije. Cilj je podizanje znanja građana i organizacija civilnog društva o obnovljivim izvorima energije radi odlučivanja o energetskoj budućnosti. Ivan Lovrić iz Sikirevaca svakodnevno prati vremensku prognozu. Za razliku od svojih susjeda poljoprivrednika, on se ne nada obilnim padalinama, već sunčevim zrakama. Kako i ne bi kad je prije godinu dana na krovu svoje kuće postavio prvu solarnu elektranu u Slavoniji. Potpisavši 12-godišnji ugovor s operatorom tržišta energije, postao je povlašteni i zadovoljni proizvođač struje. Ova elektrana je 10 kW snage, treba 70 kvadrata krova da bi se instaliralo za tu snagu. Proizvede se 12.000 kWh, znači sa cijenom koja je trenutno je, investicija se isplati u 5 godina. Trebate uložiti nekih 200-250.000 kuna, ovisno o modulima koje budete instalirali. Znači ja sam u ovoj godini zaradio 45.000 kuna. Sikirevačka solarna elektrana uspješan je poduzetnički pothvat. Ipak takvi projekti plod su individualne inicijative, a ne dobro provedene nacionalne energetske politike. U Hrvatskoj još uvijek ne postoji jedna onako jaka, sveobuhvatna politička volja i na nacionalnoj razini. Nešto više postoji na lokalnim i regionalnim razinama. Kako bi se obnovljivi izvori energije uključivali zaista većem broju? Kako Hrvatska ima znatne potencijale na području obnovljivih izvora energije i do 2020. čak 20% ukupnih energetskih potreba treba namiriti iz obnovljivih izvora, u odlučivanje o energetskoj budućnosti mora se uključiti i šira javnost. Upravo je to osnovna namjera projekta Javno zagovaranje obnovljivih izvora energije. Mi smo tu pokušali znači osmisliti jedan projekt kojim bi na neki način pomogli građanima i organizacijama civilnog društva da podignemo njihove znači kompetencije i znanja o obnovljivim izvorima energije i čime bi omogućili bolje javno zagovaranje. Obnovljivi izvori energije imaju lokalni karakter i svaka županija ima svoje osobitosti. Stoga je najvažnija projektna aktivnost u koju je uključen Institut Hrvoje Požar izrada studija potencijala obnovljivih izvora energije za 20 hrvatskih županija. U tim studijama se zapravo sistematizira znači prikupljeno znanje, iskustva koja ima institut i iz drugih javnih izvora, te se za svaku od županija znači predstavljaju potencijali za 5 obnovljivih izvora energije, vjetar, sunce, biomasa, male hidroelektrane i geotermalna energija. Korištenje obnovljivih izvora glavni je cilj energetske politike Europske unije. Mnoge države članice učinile su veliki iskorak na tom području, osobito u iskorištavanju sunčeve energije i vjetra. Hrvatska iz tih iskustava može mnogo toga naučiti. Zato su domaći partneri u projektu pozorno slušali savjete svojih partnera iz Ljubljanske udruge Fokus. Tu smo mogli čuti kako su se takav jedan prihvaćanje obnovljivih izvora energije i od samog znači, planiranja provedbe, kako je to teklo u Sloveniji, to je u Europskoj uniji. I ta saznanja smo pokušali sažeti u jedan priručnik koji bi našim udrugama dao dovoljno znanja, informacija da ne ponavljamo im reći iste greške. Uz priručnik za javno zagovaranje, udrugama koje se bave obnovljivim izvorima energije, projektom su osigurane i stručne radionice te partnerska platforma. Projekt nije zaobišao lokalne i regionalne vlasti. Njima se nude konzultacije te prijenos znanja i iskustava. Smatramo da imamo još mnogo prostora za učenje od svojih kolega koji su puno dalje u tom sektoru otišli, s kojima surađujemo, odlazimo na studijska putovanja, odlazimo na radionice i jednostavno nastojimo u što kraćem roku preuzeti znanja i iskustva koje su oni već stekli.
2010. godine više od 12% energije potrošene u EU pristiglo iz obnovljivih izvora. Hrvatska je još uvijek daleko od takvih udjela, no po posljednjim najavama iz vlade čini se kako bi barem u sferi malih solarnih elektrana moglo doći do golemog napretka. Naime, u pripremi je novi pravilnik koji će ubrzati proceduru za postavljanje fotonaponskih sustava. Istodobno se priprema i pravilnik o otkupnoj cijeni, koja će mnogima biti presudna za ulazak u svijet povlaštenih proizvođača energije.